predstavlja, da kažem, uvertiru jednu novu i zelenu priču koju smo pokrenuli na Univerzitetu Crne Gore u saradnji sa partnerima Univerzitetom Crne Gore i Agencijom zaštite životne sredine, ali i gradskim preduzećem Zelenilo. Kao što vidite, ovo je jedna jako lijepa slika iz studentskog parka u univerzitetskom kampusu. Prva aktivnost u okviru projekta Stablo znanja na kojem smo napravo radili prethodnje godinu dana i za koje očekujemo zaista da postane jedna lijepa tradicija Univerziteta Crne Gore. Ovo je samo prva, da kažem, u nizu akcija sađenja za koje očekujemo da se sprovode u svakom semestru makar po jedna. I moram reći da mi je ovako puno srce i jako sam ponosan na rad celokupne sve organizacije, ali i na doprinos svih mojih koleginica i kolega sa cijelog univerziteta što su prepoznali značaj ove ideje i što su odlučili da nas se danas pridruže i uživaju u ovom lijepom danu. Naravno, posle same akcije, negdje smo htjeli da sve studente obradujemo i propratnim sadržajem koji će biti realizovan u vidu jednog malog koncerta, studentskog piknika koji već niz godina organizujemo u drugom dijelu univerzitetskog kampusa, tako da sve pozivam da nas se priključe u periodu od 12 časova do 20 časova. Još jednom hvala puno što ste došli i najavljujem još puno ovakvih i sličnih događaja od velikog značaja za Univerzitet Crne Gore.